Rezultat našeg kvaliteta proizvoda ogleda se kroz razna priznanja koja smo dobili. Dobili smo nagrade na raznim manifestacijama za kvalitet soka, međutim, nama najznačajnija nagrada, odnosno priznanje, jeste analiza sa Beogradskog instituta za opštu i fizičku hemiju, koja pokazuje da su naši sokovi od svih ispitanih na teritoriji Republike Srbije najbogatiji antioksidansima, antocijanima i proantocijanima. To nam je neki motiv da nastavimo dalje, da nastojimo da imamo najbolji kvalitet, da osmišljavamo nove proizvode u našem asortimanu i da naše konzumente širom Republike Srbije kao i inostranstva hranimo zdravim vitaminima i nutrijentima. Hranimo ćeliju, koristimo Vidberry najkvalitetnije i najzdravije sokove. Često razmišljamo šta dalje trebamo da ponudimo našim proizvođačima, da li to samo da budu zdravi proizvodi u vidu tekućine ili ne, i tako smo došli na ideju da uskoro proizvedemo zdrave namaze, zdrave obroke koji se mogu konzumirati kašikom. To će biti hrana za sportiste, za dijabetičare, za sve koji žele jednostavno da se hrane zdravo i da za malu količinu hrane unesu sve ono što je potrebno da nahrani njihovu ćeliju. Tako da najavljujemo uskoro zdrave voćne namaze, zdrave obroke za posle treninga ili kao užinu, kako ko šta izabere. Svakodnevnog plasmana, odnosno prodaje u Srbiji, imamo u poslednje vreme izuzetno interesovanje i van okvira naše zemlje. Imamo porudžbine i iz Evropske unije i sa drugih kontinenata, tako da nam je cilj da naš plasman proširimo na sve moguće kontinente i da svi budu zadovoljni našim proizvodima.